Bivši američki predsjednik Donald Trump komentarisao je prvu konferenciju za medije aktualnog šefa Bele kuće Joea Bidena, tokom koje je povremeno gubio tok misli, zaboravljao na pitanja i pravio pauze. Trump tvrdi da Bidenu novinari nisu postavili teška pitanja i da je bilo veoma tužno gledati konferenciju. Prema rečima Trumpa, bilo je to daleko od onoga sa čime je on morao da se suočava dok je bio na čelu Sjedinjenih Američkih Država i održavao konferencije za medije. Bilo je to poput mekanih loptica, kao da bacate mekane loptice, a to je nešto sasvim drugo. To su bila laka pitanja, niko nije video ništa slično. Zapravo je bilo vrlo tužno gledati, rekao je bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država za Fox News. Trump je istakao da Biden tokom konferencije nije omogućio novinarima Fox Newsa da postavi pitanje. Primetio sam da Peter Ducey nije uspio da postavi pitanje, nisu smjeli da postave teška pitanja, a zaposleni u Beloj kući su bili spremni da istrgnu mikrofon ako neko postane malo provokativniji, rekao je Trump. Trumpove izjave dolaze nakon fotografije koje izbliza prikazuju da je izgleda Biden na konferenciji nosio puškice. Biden se na konferenciju se sredio na vruće teme poput pandemije COVID-19, zakon o oružju i američke migracione krize. U jednom trenutku Biden primetno je bilo kako nešto mrmlja, zatvara oči i očigledno pokušava da sklopi sljedeću rečenicu. Trump je nedavno izjavio da nije bio iznenađen trostrukim padom predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Joea Bidena, dok se peo u stepenice predsjedničkog aviona i nagovestuje da je mentalno stanje Bidena takvo da on ne zna ni kakve papire potpisuje. Prva Bidenova konferencija za medije nije prošla bez gafova, a jedan od najupečatljivijih je izjava da je u Senatu već 120 godina.